Zabilježio imam Darekutni u svome Sunenu el-Bezzar sa lancem za koga imam Esan'ani u svome dijelu Subul Selam kaže da je vjerodostojan. Da je Enes ibn Malik rekao, kaže, pisali bi ljudi na početku svoga testamenta ovako. Sad na mene ibn Malik prenosi kako je bilo šta? U vrijeme koga? Ashaba, tako. U vrijeme ashaba. Jer, braću, mi kada čitamo ovo što je bilo, čovjek kada čita, treba da se uživi i vrati se u vrijeme u kome je to rečeno. Kaže Enes ibn Malik, govorili su ovako. Ovo je, kaže, vasijet ili oporuka tog i tog. Svjedoči im, kaže, da nema drugog Boga osim Allaha, jednog jedinog koji nema sudruga i da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme njegov rob i njegov poslanik i da će, kaže, sudnji čas sigurno doći, u to nema sumnje nikakve, i da će Allah proživjeti one koji su kaburovima. A oporučivali su onima koji iza njih ostaju bogobojaznost, da se istinski Allaha boje i da međusobne odnose poprave, da se pokoravaju Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, ako su vjernici. A i oporučujem, kaže, ono što Ibrahim i Jakub, što svojim sinovima oporučili, da im je Allah njihovu vjeru odabrao, pravu vjeru, i neka ne umiru kao muslimani. Potom bi oporučio ono što želi. A to je najbolja oporuka. Da oporučiš svome djetetu da se drži Allahov put. To je najbolja oporuka koja može biti.